od 33 stepena, a do sredine popodneva prešla je 36 stepeni u gradu Tatebayashi, sjeverno od prijestolnice. I dok poplave haraju starim kontinentom, Azijom, u Africi se širi kolera. Do sada su u Južnom Sudanu registrovano 892 slučaja, a broj oboljelih i dalje raste, saopćile su danas humanitarne agencije Ujedinjenih nacija. Osim u prestonici Južnog Sudana i u gradu Malakal raste broj oboljelih, saopštile su humanitarne agencije Ujedinjenih nacija. Ljekari bez granica tvrde da u ovom gradu nema novo oboljelih, ali da raste zabrinutost među stanovništvom, te je potrebno preduzeti nove mjere opreza. Ovdje smo suočeni sa mnogim problemima, redukcijom vode, smrdljivim predgrađima i bolestima. Vlada bi trebala nešto uraditi za nas. Ovo nikako nije dobro. Kolera je izbila u glavnom gradu Jubi, gdje već 5 mjeseci traje sukob između provladinih i antivladinih snaga. Na hiljade ljudi ostalo je bez krova nad glavom, što je smanjilo i zalihe hrane te zdravstvenih usluga. Strane agencije upozoravaju na alarmantnu situaciju koja bi se mogla pogoršati u predstojećoj kišnoj sezoni. Stotine hiljada ljudi u Južnom Sudanu živi u zapuštenim raseljeničkim logorima bez čiste vode. Djeca su budućnost svijeta, ali mnogo je njih koji su tokom odrastanja prinuđena gledati razne scene nasilja i zlostavljanja ili su i sami zlostavljani. Nevladine organizacije i druge grupe iznalaze razne načine kako da takvoj djeci ponovo vrate osmih na lice. U Brazilu to pokušavaju časovima joge. Djeca u naselju Rokina u Rio de Janeiro sada su u mogućnosti da se odmore i opuste na časovima joge koji su posebno osmišljeni za njih. Želim biti policajac. Znaš li šta policajci rade? Znam. Šta rade? Hvataju gangstere. Više od 20 djece iz naselja će sada dobiti priliku da uz pratnju svojih učitelja prisustvuju ovim časovima svakog četvrtka. Mislim da su mnoga djeca navikla na nasilje kao što je pljačkanje ili pucanje i ubistva. Ovdje pokušavamo objasniti da to nije stvarni život. Inače, ovo je naselje ranije bilo mjestom okupljanja švercera drogom i kriminalnih bandi. Njihovo rano djetinjstvo obilježeno je zvucima rafala i puškaranja koji su ovdje bili svakodnevnica. U Francuskoj je uhapšen jedan od osumnjičenih za oružani napad na jevrejski muzej u belgijskoj prestolnici Briselu, u kojem su 24. maja ubijene 4 osobe. Neimenovani izvori iz francuskog tužilaštva javlja da je u Marseju na jugu Francuske uhapšen francuski državljanin kod kojeg su pronađeni kalašnikovi pištolj, jednaki onima koji su korišteni u ovom napadu. Isti izvor je kazao da je riječ o 29-godišnjem Mehdiu Nemešu, za kojeg se sumnja da je prošle godine u pobunjeničkim redovima učestvovao u ratu u Siriji. A u Južnoj Americi je sve u znaku pripreme za predstojeće svjetsko nogometno prvenstvo u Brazilu. Pored brojnih građevinskih zahvata koji se vrše i pripremanja terena, pripremaju se i tamošnje prostitutke koje, kako kažu, očekuju dobru zaradu. Jedan od brazilskih gradova u kojem su brojne prostitutke pripremaju za dolazak navijača iz 32 zemlje svijeta je Belo Horizonte. Procjenjuje se da samo u Belo Horizonte svakodnevno radi 2000 prostitutki, dok se njihov broj u cijelom Brazilu procjenjuje na milion. Mnoge od njih očekuju da će dobro zaraditi tokom svjetskog prvenstva koje se održava u ovoj zemlji. Zato one uče engleski jezik i nastoje što prije osigurati svojim klijentima mogućnost plaćanja i kreditnom karticom. Inače, prostitucija je legalizovana u Brazilu, a vlada Brazila je na svojoj zvaničnoj web stranici nedavno nudila i savjete za one koji se žele baviti ovim poslom. Dok se prostitutke nadaju dobroj zaradi, plata prosvjetnim radnicima svedena je na minimum. U februaru ću steći 30 godina radnog staža kao učitelja. U tih 30 godina država nikada nije bila u goroj situaciji kao što smo sada. Na ulicama glavnog grada Brazila svakodnevno su prisutni brojni demonstranti koji se protive održavanju svjetskog prvenstva jer, kako tvrde, to će im zemlju odvesti u financijski sunovrat. Sa brazilske plaže Copacabana ćemo do plaže Antalije. Sunčano vrijeme već je izmamilo domaće i strane turiste na plaže i kupanje u moru. Ovaj južni turski grad na Sredozemnom moru jedan je od najpopularnijih turističkih destinacija. Danas su plaže bile pune posjetilaca, željnih sunčanja i kupanja u moru, a sezonski brzi oblaci i kratki naleti kiše
su upriličili niz nesvakidašnjih prizora duge iznad kupača u moru. Iz meteorološkog zavoda u Antalije saopćeno da je danas izmjerena temperatura od 25 stepeni Celzijusa, a da je temperatura mora 24 stepena. A naši meteorolozi kažu sljedeće. Sutra u istočnim područjima Bosne i Hercegovine veći dio dana očekuje se pretežno oblačno vrijeme. U ostatku zemlje bit će sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. U istočnim, sjeveroistočnim i centralnim područjima Bosne povremeno je moguća slaba kiša ili kratkotrajni lokalni pljusak praćen grmljavinom. Vjetar će biti slab do umjeren u Bosni sjeverni i sjeverozapadni, a u Hercegovini zapadni i jugozapadni. Jutarnja temperatura kretat će se od 4 do 11, na jugu do 14, dnevne od 18 do 25 stepeni. Pratili ste OBN Info, poslije nas slijedi sportski pregled vijesti. Dežurna ekipa želi vam ugodan ostatak nedjeljne večeri. Hvala za pažnju i doviđenje.